preporuku da se i nadalje ide putem imovinskih kartica, stegovnih postupaka kao i kaznenih postupaka i meni se čini naročito bitnim u sav taj sustav uključiti poreznu upravu. Jer kao što smo vidjeli, sama porezna kartica nije dovoljna. Evo po primjeru ove kolegice koja se po sebi, dakle, na imovinskoj kartici nema nikakvu određenu imovinu. Teoretski govorim, bilo je ona ili neki drugi sudac je mogao imati imovinu na nekoj trećoj osobi s kojom možda i nije rodbinski povezan, ali bi porezna uprava kao nadležno tijelo i tijelo koje ima stručnjake morala reagirati ako neko dakle kupuje imovinu, a vidljivo je da nema dovoljno prihoda od kud bi stekla tu imovinu za kupnju. Ako sam dobro razumio, drugim riječima, te sigurnosne provjere i objava tih imovinskih kartica i nema baš previše koristi po vašem mišljenju. Za sad nisam primijetio i zato recimo jedna Njemačka, suci ne moraju podnositi imovinske kartice kad porezna uprava jednostavno sve pokriva i radi sve. Hvala vam puno što ste bili gost večerašnjeg Dnevnika. Hvala vam.